Čačani su upisali četvrti trijumf posle 7 odigranih kola. U prvoj deonici viđena je sjajna igra reprezentativca Srbije iz redova domaćina. Ilija Đoković je za samo 66 sekundi ubacio 8 poena. Ipak na prvi predah se otišlo sa minimalnom prednošću borca, 20-19. Početkom druge četvrtine gosti koriste prazne minute Čačana i odlaze na plus 9, 23-32. U tim trenucima malo je šta funkcionisalo u igri domaćeg tima. Ipak, izabranici Raška Bojića su polovinom deonice zaigrali agresivnije u odbrani, do kraja primili samo 6 poena za 7 minuta. Počeli su da pogađaju van linije 6-75, Todorović i Marinović, a dvocifrenu prednost donao je Pešaković sa svojih 7 u zaštitnih poena, 47-36. Mi smo ušli, nažalost, neki kontraritam pred kraj treće četvrtine, kada su igrači borca odlepili, posle više nismo mogli da ih stignemo. Fale nam dva igrača u rotaciji, što se videlo na terenu. Okrećemo se dalje našoj domaćoj ligi, idemo u Suboticu, igramo protiv Spartaka. Nadam se da ćemo skupiti redove i da ćemo odigrati maksimalno i idemo naravno na pobedu. Od samog starta smo ušli u nekom našem ritmu, gde oni nemaju šta traže u Čačku, ne samo oni, nego bilo koja ekipa, ako mi igramo onako kako dogovorimo to u stačenici i izađemo maksimalno na teren. Mislim da smo bili bolji u svim segmentima i da smo zasluženo pobedili. Gosti u nastavku pokušavaju da stignu do rezultatskog poravnanja, ali nisu uspeli da priđu bliže od 4 poena. Treći period protiče u izjednačenoj igri, pa u poslednjih 10 minuta Čačani ulaze sa plus od 7 poena, 63-56. Usledila je jako dobra igra borca u poslednjem periodu. Mičić sa 2 plus 1 dovodi borac ponovo na dvocifrenu prednost, 73-62. Cela ekipa podiže razliku na plus 15, čime rešava utakmicu i privodi je kraju za konačnih borac Dinamik 94-74. Mi smo već protiv Metalca u ponedeljak, nažalost, pali što tiče fizike i nismo mogli da odiramo u utakmicu na nekom nivou večeras. Na sinjašnjem treningu smo povredili dva igrača, povređena su dva igrača. Miladinović i Ćirić, jedan je polomio dva zuba, drugi je na šivenju lakta i tako slučajno, tako da danas i u toj rotaciji smo bili kratki i očigledno je da ovaj umor i ovaj tempo, mi smo odigrali za 10 dana 5 utakmica, to malo nije normalno. Očigledno da je borac bio danas sveži i dosta. Najefikasniji u ekipi borca je bio Nikola Pešaković sa 17, dok Ilija Đoković ubacio 16 poena. Pratili su ih Marko Marinović sa 15, Nemanja Todorović sa 13 i Marko Stojadinović sa 10 postignutih poena. Kod gostiju dvojica dvocifrena, Filip Zekavičić je ubacio 20, a Božo Đurasović 12. Podbacili su oni najiskusniji, Varda, Čapin i Elžić. Mislim da smo utakmicu otvorili na način kako smo to i planirali, međutim imali smo pad negde na kraju, odnosno polovini prve četvrtine, gde je ekipa Dinamika uspela da to materializuje sa jednim rezultatskim suficitom od 7 poena i čini mi se da je opet ključni igrač bio Matija Popović kao na onoj prethodnoj utakmici protiv Beovuka. Posle 7 odigranih kola, sinoćni rivali su izjednačeni na deobi trećeg mesta sa po 4 pobjede i 3 poraza, a društveni pravi crnogorski Teodo. U narednom kolu Čačani gostuju upravo ekipi Teodo, dok Dinamik na svom parketu dočekuje Lovćen. Pre toga i jedni i drugi će imati obavezu u Košarkaškoj ligi Srbije. Borac na svom terenu dočekuje Radnički, a Dinamik u derbiju kola gostuje Spartaku u Subotici.